Pored donošenja zaključka o podnošenju jednog amandmana, članovi opštinskog veća su doneli odluku o raspisivanju javnog poziva za projekte u oblasti javnog informisanja. Ono što je bitno za nas jeste da je doneta odluka o raspisivanju javnog poziva za učešće na konkursu za sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Inđije u 2015. godini. Cijela ova neka nova priča, da kažem, proističe iz zakona o javnom informisanju i medijima koji je donet u avgustu 2014. godine. Zakonom je propisano da ministar nadležan za poslove informisanja donosi pravilnik koji bliže uređuje ovaj novi način finansiranja kako od strane Republike, autonomne pokrajine, tako i jedinice lokalne samouprave kada je reč o javnom informisanju, u našem slučaju na lokalnom nivou. Dakle, ono što je bitno jeste da je opštinsko veće donelo odluku o raspisivanju javnog poziva za učešće na konkursu, kako sam rekla, za sufinansiranje u oblasti javnog informisanja. Sredstva u budžetu su opredeljena, novina je da će javni konkurs raspisati predsjednik opštine u što skorije vrijeme, dakle bilo je potrebno da veće donese odluku o javnom pozivu za konkurs. Konkurs je opredeljen za proizvodnju medijskih sadržaja u 2015. godini u iznosu od 20 miliona dinara. Bliži uslovi će biti poznati po raspisivanju konkursa.